Sedam dana objavili smo prvi dio priče Krajiška knjiga mrtvih. Večeras otkrivamo imena nalogodavaca i zaštitnika ubica u bihaćkom slučaju Paviljon. To su zločini za koje nikad niko nije odgovarao. Avdo Avdić. Ovo je Omer Tutić, sin Ibrahimov. I brat Adema Tutića. On je ubijen 27.7.1993. I Rasim Alagić tada je ubijen. Dragi naš ratni, teško nas je pogodila vijest o tragičnom završetku tvog kratkog života. Tragična sudbina te istrgla iz naših redova, a još traje naša zajednička borba, krvava i teška borba za biološki opstanak. Ljubica Alagić se izborila za biološki opstanak i uspjela je sačuvati ovu potjernicu iz jula 93. godine na kojoj su slike ubica njenog muža i njegovih troje prijatelja. Eto, toliko godina, 17 i 4 mjeseca koliko, više, 17 i pol godina. Ovo su ubice. Emin Pivić, Safet Vardić, Muharem Tutić, Rasim Seferagić. Ubili su ljude na spavanju, zamislite, došli su sa automatskim oružjem, poznati naši ljudi Bišćani ovdje i ubili su te ljude. Čak i onu ženu koja je bila svjedok, ona je počela bježati, oni su nju ubili iz Škorpiona. Ismeta Abdagić se dakle zatekla na pogrešnom mjestu te 20. julske noći 93. godine, kada su Pivić, Vardić, Seferagić i Tutić odlučili ubiti tadašnje policajce Adema Tutića, Rasima Alagića i Arifa Begića. Po čijem je nalogu izvršeno ovo ubistvo, za sada je nepoznato. Ja sam taj predmet pronašao sav razbacan iz njega. Iz tog predmeta ukradeno je mnogo izjava, da vam odmah kažem, onih važnih podataka. Obstrukcije u vezi sa istraživanjem ovog zločina počele su na dan izvršenja krivičnog djela. Ubice su se naime, 3 dana nakon počinjenog ubistva, skrivale u Bihaću. I to kod visokih policijskih dužnosnika. Ja mislim da su oni bili u stanu i Rame Brkića, i Emira Selmovića, i Demirović Derviša. U više stanova su oni uglavnom krili 3 dana da bi završili u 505. Bužinskoj brigadi, tamo se na tom području krili. Bjegunci su ostali na slobodi sve do 4. septembra te godine, kada su ih pripadnici 505. Bužimske brigade, kojom je komandovao misteriozno stradali Izet Nanić, uhapsili i predali komandu korpusa. I dalje su predati u nadležnost organa unutrašnjih poslova i tadašnjih organa vlasti okrugno Bihać. Šta je dalje bilo i da li je dalje to istraženo, da li su to te osobe počinile, da li je, kako da kažem, to dovedeno do kraja, stvarno ne znam. General Dreković je na mjestu komandanta 5. korpusa ostao do početka novembra 93. godine. I koliko me pamćenje sjeća, čini mi se da su one ostale u pritvoru iza mene. Međutim, odmah nakon što je funkciju komandanta 5. korpusa preuzeo Atif Dudaković, ubice su sredinom novembra 93. godine po nalogu istražnog sudije Slobodana Petkovića puštene na slobodu. Prve osobe sa kojima su se ubice srele
bili su tadašnji, ali i današnji visoki policijski zvaničnici. Vidio sam u džipu Felića, vidio sam ovoga komesara, sad što je Brkića. Ja mislim da su i drugi bili, ali sam vidio i ova lica sa njima su bili. Irfan Felić tada je bio načelnik Bihaćke policije. Protekle 4 godine bio je savjetnik u vladi Unsko-sanskog kantona. Ne sjeća se da se na dan Pivićevog puštanja na slobodu susreo sa ubicama. Gdje? U džipu s tim osobom. Da li ste se vozili na dan njihovog puštanja? Ne. Nisam. Svjedoci kažu da jeste. Mogu reći, ali ne znam da jeste. Dokumenti pak podsjećaju da je Felić bio u dobrim odnosima sa Pivićem i ostalima. Zbog toga je privođen 2 dana nakon četverostrukog ubistva. Pa poslije ubistva koji se desio kod paviljona, mnogi patrioti i neistomišljenici, odnosno protivnici Fihtabrića i Irfana Selačevića, bili su privođeni. U tom momentu još nije bila formirana autonomna pokrajina. Nije, ali u tom momentu pristalice, ja sam rekao pristalice Fihtabrića i Irfana Selačevića. Felić očito traži izgovor za svoje privođenje, jer je ubrzo nakon ovog ubistva preuzeo funkciju načelnika Bihaćke policije. A za vrijeme njegovog mandata dešavala su se ubistva ključnih svjedoka ovog zločina koji su počinili Emin Pivić, Muharem Tutić, Rasim Seferagić i Safet Vardić. U toku istrage postupak protiv Vardić Safeta je obustavljen jer je isti umro 96. godine. Kako? Umro. Tužilac Begić je očito neinformisan. Safet Vardić je ubijen 8. jula 94. godine nakon što se posvađao sa Eminom Pivićem. On je naime namjeravao svjedočiti o četverostrukom ubistvu koje je počinio zajedno sa Pivićem, Tutićem i Seferagićem. No do suda nije stigao. Ubio ga je Ismet Čavkić. Okružno vojno tužilaštvo je dana 28.10.1994. godine podiglo optužnicu protiv Čavkića Ismeta iz Bihaća zbog krivičnog djela ubistva iz člana 36 stav 1 preuzetog KZR BiH počinjenog na štetu Vardić Safeta iz Bihaća. Optužnicu protiv Čavkića potpisao je tadašnji tužilac Zlatan Dedić, na kojeg su godinu kasnije pucale nepoznate osobe. No to nije sve. On je poginuo 96. godine u saobraćajnoj nesreći. Tužilac Dedić je poginuo na putu za Bosanski Petrovac. Na cestu mu je izašao neosvijetljen traktor. Istraga u ovom predmetu nikad nije vođena. Naprotiv, kompletna dokumentacija je uništena. Pa po proteku vremena 10 godina, prema zakonu o arhiviranju, tako se i postupa s predmetima. Jutros bila je strahovita detonacija. Jaka detonacija koja je probudila cijelo naselje. Poslije sam primijetio da je auto dosta oštećeno. Ova bomba je baš imala odjeka. Reuf Kapić tada je bio član sudskog vijeća koji je sudilo Ismetu Čavkiću za ubistvo Safeta Vardića, svjedoka pokajnika za zločin kod paviljona. Kantonalni sud je donio u 3 navrata oslobađajuće presude. Tužilaštvo je na svaku oslobađajuću presudu uložilo žalbe. Žalbe su bile uzaludne. Nakon bombe podmetnute pod auto sudije Kapića, sud je pravosnažno oslobodio Ismeta Čavkića, koji se danas, uz pomoć MUP-a Unsko-sanskog kantona, bavi organiziranje prostitucije.
Osobe koje su podmetnule bombu pod automobil sudije Kapića nikad nisu pronađene. Kao što nikad nisu pronađene ni ubice Samira Piralića i još jednog svjedoka u predmetu Paviljon. U ovom predmetu je postupak okončan službenom zabilješkom, što znači da nije bilo elemenata za krivično gonjenje i predmet je arhiviran i dostavljen arhivu Unsko-sanskog kantona. U dokumentima koje je posjedovalo tužilaštvo piše da je 25. jula 1995. godine Samir Piralić poginuo kao pripadnik oružanih snaga. No svjedoci i rodbina tvrde da je Piralić ubijen ispred ove zgrade u kojoj je bila smještena interventna policija kojom su komandovali nedavno uhapšeni Emir Selimović i Ibrahim Hodžić. Evo, jer ovo je bilo, nije bilo kapije, on je otud pošao i onda su oni izletili. Ko je? Ja opet ne mogu reći ti si. Ali imamo dokaze, imamo sve i to je sud potaško. Fatima Lipovača Čaušević sa svoje terase gledala ubijstvo Samira Piralića. Tu je bila pucnjava samo takva, poslije je nastalo svjetlo u ovom objektu i vidjela sam da je došla cisterna sa mlazima da su to prali. Po sutradan su tek rekli poginuo Samir Piralić. Piralić je, kao što se vidi iz ovog dokumenta, trebao biti jedan od svjedoka četverostrukog ubijstva kod paviljona, koji je počinjeno oružjem kojim je raspolagala interventna policija. Upravo zbog toga, tužilaštvu nikad nije dostavljeno oružje kojim je počinjeno ovo krivično djelo. Prema analizi spisa, može se zaključiti da je na vještačenje dostavljena jedna automatska puška, kalibra 7,62 mm i jedna poluautomatska puška koju neki zovu poluautomatska snajperska puška. Ovaj dokument dokazuje da su od ubica prilikom hapšenja oduzete dvije automatske puške, jedan snajper te jedan automatski pištolj Uzi. Dio ovog oružja skrivao je nedavno uhapšeni Emir Selimović, dok se Uzi nalazi kod narkodilera Samera Vardića, koji uživa podršku policije kojom još uvijek i sjene rukovode ljudi bliski komesaru Rami Brkiću. Prije svih tu su Snježana Galić i Marijan Šimić, koji o slučaju Paviljon ne žele govoriti. Bili su izvršioci privedeni, kasnije ne znam šta se dešavalo, s obzirom da u tom vremenu kasnije ja nisam radio. Dobro, sad radite, da li ne postoji, još uvijek živi? Pa, konkretno, dakle, u policiji nije ovdje kod nas. Čekamo odluku tužioca na tom pitanju. Odluka bihaćkih tužilaca, naravno, nikad neće biti donesena. Barem dok se o svemu u ovoj zgradi pitaju glavni tužilac Asim Džafić, te njegov glasnogovornik i tužilac Idris Begić, koji je i sam prošle godine učestvovao u pucnjavi. No o tome ćemo drugi put. Bilo je to sve za večeras, vidimo se narednog ponedjeljka. Doviđenja.